بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وافضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio da smo od umeta poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, da smo od onih koji dolaze na njemu najdraža mjesta, a to su džamije, salavat i selam našem poslaniku, miljeniku Muhammedu, koji nas je naučio ono važno pravilo koje nikad ne smijemo da zaboravimo, a to je da uzvišeni Allah daje dunjaluk i ljudima koje voli i ljudima koje ne voli, ali vjeru daje samo onima koje zavoli. Salavat i selam njegovoj porodici, ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, mi nastavljamo da se družimo sa hadisima poslanika, sallallahu alaihi wasallam, u nastojanju, u želji, sa nijetom da, što je moguće, više poslaničkog svjetla unesemo u svoju svakodnevnicu, jer znamo za hadis kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže el mer'u ma'a men ahab, čovjek će biti sa onim koga voli. I na dunjalu koji je čovjek sa onim koga voli, ali tako će biti na sudnjem danu na budućem svijetu. I onda kad pogledamo malo u svoja srca i kad vidimo kako je stanje u našim srcima, ako volimo čestiti Allahove robove, ako volimo plemenite insane, ako volimo one koji su pokorni Allahu, a na početku, naravno, i na vrhuncu te ljubavi treba da bude poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da to je znak da se možemo radovati, da ima smisla i ovo naše postojanje. Ali ako vidiš da voliš grešnika i vidiš da voliš licemira i vidiš da voliš nekoga ko radi djela s kojim Allah nije zadovoljan, ne trebaš prezirati njega kao osobu jer želiš dobro toj osobi, ali ne može ti biti svejedno a da svaki dan provodiš vrijeme u društvu insana koji laže, u društvu onoga ko ne klanja namaz, u društvu onoga ko konzumira neki haram. Ne može biti svejedno ako ima imana u tvom srcu. I zato ti usmeriš tog prijatelja, tu prijateljicu, ti savjetuješ i ne prezireš nju ili njega kao osobu zato što ti je stalo da ta osoba krene pravim putem, ali prezireš ta njena ili njegova djela. I zato, braćo i sestre, evo, tu smo da se okupljamo na vrijednostima dobra i da jačamo svoju ljubav prema poslaniku, sallallahu alaihi wasallam. Jer niko nas ne može na ovom svijetu, zapamte, niko nas, nijedan nas priručnik, savjetnik, pedagog, psiholog ili bilo šta drugo na ovom svijetu, niko nas ne može bolje usmjeriti na lijepo ponašanje, na kvalitetan život, nego što je to sunnet poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Samo što mi imamo tu problem kako da to nekada razumijemo, imamo problem kako da to drugima prenesemo, kako da to artikulišemo, tu problemi nastaju. Ali mi moramo vjerovati da nema boljeg stila života i da nema ljepšeg uzora i da nema kvalitetnijeg načina da čovjek popravi svoj život od toga, osim da neko krene putem poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja znam mladiće koji su, dakle, znam puno ljudi, Allah me počastio, ali znam mladiće koji su nekada harame činili, kojima je blud bio normalna stvar. Normalna stvar. Vjerniku nezamislivo nešto. Ne može da razumiješ da to može neko da prihvati kao nešto što radi. I ti su mladići sada došli do toga da ne propuštaju sabah u svome džematu. I kad imaju iskušenje tog grijeha kojeg su prije smatrali normalnim, okrenu glavu i kažu ja se Allaha bojim. Znate kakva je to snaga imana koja je promijenila to srce, subhanallah. Znate kakva je to ljubav prema poslaniku, sallallahu alaihi wasallam, koja je to srce u potpunosti okrenula u pravom pravcu. Zato vam govorim, braćo i sestre, to je ono što nama nedostaje, dakle, u našoj svakodnevnici. Allah, dragi, nas na ovom prolaznom dunjalku stalno stavlja na neke ispite, stalno. I sa tim ispitima svakodnevnim, sa ljudima, sa bračnim drugom, sa djetetom, sa roditeljima, sa kolegama, sa prijateljima, sa komšijama. Dakle, stalno smo na ispitu.
I ne smijemo nikad zaboraviti da nas zapravo uzvišeni gospodar kroz to samo jača i čisti, da što je moguće više ličimo na onoga koga on najviše voli, a to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Jer njega je uzvišeni Allah, njega, poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njega je Allah dželešanuhu kroz čitav njegov život, od rođenja njegovog, stavljao na iskušenja, na razne testove. Zašto? Da bi mogao da ponese sutra bajrak Islama, da bi mogao Kur'an na njegovo srce da se primi, da bi mogao da bude uzor svim ljudima, i bogatim, i siromašnim, i jetimima, i onima koji porodicu imaju, i onima koji porodicu nemaju, i vladarima, i potlačenima. Dakle, to je smisao, braćo i sestre. I zato Allah te stavlja nekada u tu tešku situaciju kroz koju ti prolaziš, samo zato da bi ti kroz taj hal koji doživljavaš, kroz iskušenje koje prolaziš, još malo narastao, još malo sazrio, da bi još dodatno ličio na svoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji najveća iskušenja imao. I zato, braćo i sestre, evo, uvijek se to podsjećamo ovdje. Kogod da vam govori, gdje god da se nalazite, suština je uvijek jedna, a to je da budemo svjesni da znanje učimo i da znanje stičemo i tražimo, da bismo što je moguće više svoj život popravili, da bismo sebe odgojili i da bismo sa tim trudom, kažem trudom, braćo i sestre, mladići, sa trudom, došli do Allahovog zadovoljstva i njegove ljubavi. Djelo dođe, znate, ali ne oslanjaš se na djelo, nego zbog tvog truda Allah te počasti djelom. Nemoj da pomisliš, ja klanjam, ja sam siguran. Može te Allah iskušati da ostaviš to, subhanu. Nemoj da pomisliš, ja ne radim haram, ja sam siguran ili sigurna. Može te Allah iskušati, subhanu. Samo je važno da svakog dana učimo, a najbolji učitelj je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I zato ja često kažem mladim ljudima, ljudima koji prolaze kroz neke razne situacije, evo, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzor. Molim vas, gledajte. Nekad sam davno tu izreku pročitao, ne znam više ni ko je autor, ali fenomenalno pojašnjenje zapravo ove naše sedmične borbe, evo, da nešto novo čujemo, da naučimo, pa ko može da dođe, da dođe, ko može da presluša, da presluša. Onaj ko udari kamen 100 puta, razbija kamen čovjek, dobio zadatak da razbije kamen, i udari ga 100 puta, i ne razbije taj kamen, 100 udaraca, ne razbije taj kamen, i udari ga 101. put, i razbije kamen, nemojte nikada pomislite da je taj kamen razbio onaj 101. udarac, nego oni 100 udaraca ranije. Uradit ćeš grijeh, pa ćeš se pokajat, pa ćeš opet uradit grijeh, pa ćeš se pokajati, pa ćeš opet uraditi grijeh, pa ćeš se pokajati. Pa ćeš opet uraditi, pa ćeš se pokajati. Dokad tako? Allahu dosaditi neće, samo ti ne smiješ odustati. Ne smiješ odustati. Ne smiješ reći, za mene nema nade, ne mogu ja biti bolji, ne mogu ja drugačije. Allahu neće biti teško da prašta robu svome, sve dok on oprosta traži. Radit ćeš neko dobro djelo, pa ćeš ga ostaviti. Pa radit ćeš dobro djelo, pa ćeš ga ostaviti. Pa ćeš opet vratiti, pa ćeš ostaviti. Krije nisan, klanja 7 dana, 10 dana, mjesec dana, ostavi to. Uči Kur'an 7 dana, 10 dana, ostavi nakon toga. Gledajte, braći i sestre, bilo da se radi o haramu, nekom grijehu, ili bilo da se radi o nekom dobrom djelu koje želiš da uvedeš u svoj život, samo je pojenta, nemoj da odustaješ. Samo je pojenta, budi na tom putu. Allah će te počastiti u jednom trenutku tvojeg života. Grijeh ti sladak bio, prezire ga tvoje srce. Ne želiš više nikad tamo da odiš. Prezire tvoje srce. A 100 puta si pao na tom testu. Boriš se sa namazom, sa učenjem Kur'ana, sa svojom srdžbom, sa svojim odnosom prema roditeljima, sa odnosom prema nauci. Nije va, boriš se. I 100 puta kažeš sebi, vidi, opet nisam uspio. Opet nisam uspjela. I samo odjednom vidiš, zbog tvoje borbe, Allah te izveo na ravnicu, i Allah te počastio da to postane sastavni dio tvoga dana. Da dođeš do toga da teško ti bilo do jučer, danas ne možeš zamisliti dan. Nema šanse da zaspim, a da nisam klanjao taj dan. Nema šanse da zaspim, a da nisam svoj Kur'an otvorio. Nema šanse da zaspim, a da nisam uradio dobro djelo koje sam taj dan za tu sedmicu sebi odredio kao nešto što će da me odgaja. I zato, braćo i sestre, nam mora biti uzor i naš miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u našoj vjeri, a onda u svakoj drugoj pori života i u svakom drugom segmentu života
Jer nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naučio. On nije bio nemaran prema društvenoj stvarnosti, znate. On je na kraju krajeva državnik bio. Znate, ovo sad govorimo o jedna dimenzija. Jačajte svoju vjeru, jačajte svoju vezu sa Allahom, jačajte svoj iman. Imate svi svoje neke borbe, svi ih imamo. Jer znate, niko od nas nije toliko dobar da ne može biti bolji. Imate ljudi koji čine neki veliki grijeh, pokaju se od harama se pokaju. To je jedan stepen. Neko se pokaje možda od mekruha, mekruh neki čini. Nije haram, ali mekruh je neki. Rasipa puno vode dok se abdesti. Treba da popravi to. Imate, braćo i sestre, ljudi koji se pokaju od mubaha, dakle, dozvoljena stvar. Ali poslije se pokaje i kaže, što mi je treba, dozvoljeno je to da pogledam utakmicu, ali što mi treba da toliko vremena gubim na to? Pokaješ se od toga. A imate, braćo i sestre, da se čovjek u tom svom duhovnom rastu, jačanju svoga imanskog stanja, može kajati čak i kad uradi dobro djelo. Zamisli, insan obavi namaz i preda selam. I šta prvo govorimo kad obavimo namaz? Estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Pa klanjao sam svan. A kad dođeš do te svijesti, zapravo Allah te kroz to uči, poslanik alejhi salatu vesselam nas odgaja, nikad ne prestaje taj proces ličnog popravljanja, usavršavanja, imanskog jačanja. Čak namaz kad klanjaš, nakon toga se Allahu pokaj. Uradio si farz, Allahu, najdraže djelo, najvažniji ibadet kojeg imamo u toku dana. Pokaj se nakon toga, jer nisi bio sigurno u potpunosti prisutan. Naumpalo ti je nešto što nije vrijedno da ti u namazu naumpadne. Nisi možda proučio svaku dovu i svaki ajet kako treba. I onda se ti Allahu pokajiš sa istigfarom. I zato, braćo i sestre, ovo je jedna dimenzija, duhovnost. I tu ne gledajte druge ljude. Tu smo samo mi sami sa Allahom Dželešanom. Tu sam sam sa gospodarom. Svoje slabosti pred Allaha iznosim. Svoju dovu pred njega stavljam. Njemu ruke dižem. Njega molim da me pomogne na putu. Dobro, idemo od harama udalji. A onda imamo ovu društvenu dimenziju koju sam kazao za poslanika, sallallahu alaihi wasallam, da se ta vjera onda pretoči u našu stvarnost. Da se pretoči u našu svakodnevnicu. I to je ono zašto nam je potrebna generacija mladih ljudi, mladića, djevojaka, koji su jaki i stabilni u svojoj vjeri i koji svoje vrijednosti koje su naslijedili, koju slobodu koju su naslijedili od naših roditelja, očeva, djedova, nećemo jeftino prodati. Jer ako izgubiš tu vrijednost, onda će biti ugrožena tvoja imanska sloboda. Mene je nevjerovatno da ima muslimana, mladića, djevojaka, koji ne čitaju vijesti. Ne trebaš se kontaminirati, znate. Ne trebaš ti provoditi po nekoliko sati dnevno i sada propustiti namaz zbog toga ili zapostaviti svoje obaveze. Ali moraš znaš šta se dešava. Moraš da vidiš u kom pravcu ide brod u kojem mi plovimo. Moraš da vidiš ko želi dobro mom narodu, ko ne želi. Moraš da razumiješ te procese. Na kraju krajeva, to je sunnet. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio i vojskovođa, i bio je imam, i bio je lider, i bio je na čelu države koju uspostavi. Zato bi vas ovdje zamolio, braćo i sestre, evo, puno je stvari koje možemo da kažemo. Ja sam bio planirao da vam jedan detalj podijelim iz tefsira sa vama, ali cijeneći vrijeme, da ne odemo previše daleko. Hoću ovo s vama da podijelim, braćo i sestre. Bez imalo želje da utječe na bilo koga i na bilo koji način. Ali, braćo i sestre, blagodat, bilo koja blagodat u životu, se čuva zahvalnošću. Znate, kad se muž ne zahvali svoju hanumi zato što mu je večeru napravila, pa doće nakon godinu, dvije, pet, deset, 20 godina, reće, pa nikad nisi rekao da te Allah nagradi. Pa će možda tu blagodat izgubiti. Krijećemo od svakodnevnih stvari. Kad se dijete ne zahvali roditelju svome na sitnom nekom gestu, kada mu radi nešto pomogne, u jednom trenutku može naravno da se ljubav ta smanji, jer ljudi su takvi. Ljudi traži. Allah je duše stvorio da vole one koji im dobročinstvo čini. To Allah Dželšanu stvorio. Blagodat se čuva zahvalnošću. Pa ste vraćali, sestre. Znate kakva je blagodat, evo da mi možemo sjediti ovdje s vama. Znate kakva je to blagodat? Ovo mjesto je prije 40 godina, ovo, naš tabački mešćid, kojeg mi srcima svojim volimo, koji je naša, isto kao naša pećina, znate, iz koju ja ga tako doživim, kao pećina i sure Kehf, jer su se mladići, ona omladna, sklonila se u tu pećinu od izazova koji su u društvu bili. Prije 40 godina, 50 godina su ovdje okupljali mladići, djevojke, koji se nisu smjeli javno izjasniti da su muslimani i da žele da žive ove vrijednosti. Samo su ovdje mogli da se sakupi. I Allah nas počasti da mi možemo u svaku džamiju ući slobodno. Da možemo javno napisati šta hoćemo.
Da nam niko ne može dirati u ezanu, maramu, u namazu, u naše vrijednosti neke. I mi to podrazumijevamo, na to mora biti tako. A zapamte, braćovi i sestre, ništa se ne podrazumijeva. Ništa. Prije godinu dana kad su Ukrajince pitali će biti rat, ni na kraj pameti nije bilo da će rat da budi. I gledao sam, pratio sam to rat. Obični čovjek, ma kaže, nemoguće, 21. stoljeće, kaže. A pratim vijesti tamo, da Allah sačuva šta se dešava, posebno tamo na istoku zemlji. Gdje imamo situaciju koja nije bezazlena i za naš kontekst. Vi dobro razumijete o čemu govorim. Molim vas, braćo i sestre, samo mi je važno da mi budemo svjesni ko smo i šta smo. Da znaš ko si i šta si. I da cijeniš to. Da cijeniš to. A čovjek će biti onaj koga voli. I zato da znate, nama će biti u društvu, u državi, onako kako bude stanje u našim srcima. Tako će nama biti sljedeće sedmice, kada prođu i izbori, kada prođu ove kampanje koje nas znate, mladog čovjeka, viš, samo da mi je da prođe to. A vjerujte mi, Allah najbolje zna šta nas čeka, ali mi kao narod moramo, hvala Allahu, sazreli smo dosta, hvala Allahu, znamo i ko smo. Ali uvijek ima postoji iskorak. Samo ću vam jedan primjer navesti. Iza drugog svjetskog rata, da li znate da je 30 džamija u Sarajevu srušeno? Srušeno, nema ih više. Jedna od najljepših lokacija, tamo džamija Čemalša, na primjer. Ne znam da li znate, kod vječne vatre gdje sad imate kafiće neki. Džamija tu bila. Znam za nas da imamo džamiju tu. I kad su je rušili, niko se od Bošnjaka nije pobunio. Kad ti strah neko uvede u kosti. Sistem dođe, promijeni se jednostavno. Mislim, ma šta kaže, fali, ma nek se promijeni nešto, znate. I ti dođeš u situaciju da ti neko tvoju najveću vrijednost ugrozi. Zašto? Zato što ne gledamo široku sliku, znate. Mi imamo uvijek neku sliku koja je onako partikularna. Naravno, mislim da mi moramo biti jaki, suština da budemo jaki iznutra, da upozoriš ti mene kad ja radim pogrešno, a da ja upozorim tebe kad radiš pogrešno. A znate šta je najveća zabluda, braćo i sestre? Kad sjedneš u lijepo auto, zato što je lijepo auto, i svidite se kako izgleda, novo, lijepo izgleda, ali neko te drugi vozi i onda on ode u pravcu gdje on hoće, a negdje ti hoćeš. Ti poslije govoriš, pa bilo lijepo auto, ali nisam trebao ovdje sjest. Došao si na drugu destinaciju, što nisi sjeo ono gdje si znao gdje treba da dođeš. Ovo vam samo govorim, braću i sestre, da mi kao narod, hvala Allah, mi imamo i dobri, čestiti ljudi koji mogu stati ispred nas. Nemojte idealizirati stvari, molim vas. Ne idealizirajte stvari. Ashabi su se, braću i sestre, između sebe podijelili u tabore. Oni kojima je džennet bio odabran, kojima je bio obećan smala. Stali na jednu trenutku života nakon Resulullaha jedna spra drugih. I ovo je, to je najveće iskušenje našeg ummeta. Najveće iskušenje našeg ummeta. Ođealna ba'dakum li ba'din fitneten etasbirun. Učinili smo da jedni drugima budete fitna. Hoćete li biti strpljivi? Od četvorce halifa trojica ubijena. Od te trojice dvojica od strane onih koji se nazivaju muslimanima. I mi danas imamo situaciju gdje subhanallah, zar je moguće da mi mržnju više usmerimo prema bratu i Safa nego prema našim slabostima i grijesima koji treba da prevazilazimo i da idemo dalje. Zato vas zaista zamolio ovdje samo za razmišljanje, da uvijek imate to na umu, da uvijek budete svjesni, da budete budni, da budete oprezni. Domovinu čuvamo na ova dva načina. Tako su, pogledajte, neke uspješne muslimanske zemlje sa većinom od Malezije, Indonezije, Turske, uspjela su da naprave tu jednu promjenu. Imanska snaga pojedinaca i onda kvalitetno organiziranje. Imanski jaki, najbolji na pozicije. Ali to, braćo i sestre, ne ide lako. Pa mi smo prije 30 godina ubijani ovdje bili. Nisi u džamiju mogao da uđeš. Mi očekujemo odmah da budemo, da prođemo proces tranzicije za 2 godine, 3 godine. Pa vjerujte, braćo i sestre, kao kad radim sa ljudima, kad razumijevaš procese, kad si mlad insan, ja to znam, prolazio sam kroz te faze, misliš da može sve preko noći, zna. Pa kako, kaže, ne može ovo? Pa de nek ovo, pa de nek ono. To su procesi, braćo i sestre. Šta je važno? Da ti i ja dajemo doprinos i da u pravom pravcu guramo brod našeg lađu u kojoj naš narod ide. Ti i ja kao pojedinci, to je ono što možemo da uradimo. I zato, braćo i sestre, čovjek će biti s onim koga voli. Vidjet ćemo i vi pogledajte, i svi ćemo pogledati u svoja srca i svoje duše koga zapravo volimo. Jer samo za razmišljanje još jedna teza, važno mi je ovo, jer nismo mladi ljudi koji nekad ovim temama ne razmišljamo previše. Znate otkad su počele ove najveće krize u našoj domovini?
ove stvarno dugo traju krize, pasite mi, da ne ulazim u politiku. Neko će kazati, zašto je stvar spomenem? Samo zato što se brinem da sutra nekad se ne desi situacija, da ne možemo da sjedimo ovdje. Zato što neću da neko mojoj sestri, mojoj hanumi ili ovo našoj sestri ovdje kaže, skin maramu svoju. Neću da nam se desi to. Neću da mi vjeronauku neko dira. Neću da mi dira to. Imam vrijednosti koje ne dam izašta za svijetu. I pasite, mi imamo nekad u naloku, hajde mi ćemo da budemo malo bolji, da bi se neko promijenio. Nikad se niko neće promijeniti. Nego ti moraš znati ko si i šta si, ne nametat nikome, ali jasno reći, ovdje je crvena linija. I tek tad ima šansu da se možda onaj drugi promijeni. Jer vi to znate, dijete koje pusti da ga drugi udaraju, niko neće reći, pa dobre, nemojte više. Nego svi će ga udarat kad god mogu. Tek kad kažeš, nemoj više, ovdje je granca, počnu da ga poštuju. Od 2013. od popisa, braćo i sestre, nas je preko 50% u našoj domovini. Preko 50%. 52% skoro posto Bošnjaka, muslimana, mislim, bosanskih muslimana, Bošnjaka kao etničke pripadnosti. I tad problem počinje, braćo. To je važno da razumijemo, molim vas, braćo i sestre. Važno da razumijemo. Zašto? Pa Allah u Kur'anu kaže, to će do sudnjeg dana biti. وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَنْ يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. Kaže, oni su im se svetili samo zato što su vjerovali u jednoga gospodara, silnoga i onoga koji hvalu zaslužuje. Šetan postoji u ljudskom i u džinskom liku. Mislimo samo da su šetani u džinskom liku i one vesvese koje čujemo. Kad ti šapće da uradiš neki grijeh i da nešto učiniš. Znate koliko ima ljudi kojima se duša i srce raskida i trga od ljubomore. Zato što ti padaš na seždu, on nikada Allah na seždu nije pao. On ne zna zašto, šta je razlog. Ali ga njegova nervoza i tuga i teškoća ga hvata. Zašto? Zato što ti si zadovoljio potrebu svoje duše i poklonio se pred Allahom koji ti to traži, on to nije, a duša mu traži to. I naravno da ta vrsta otpora prema muslimanima, prema islamu, kao vjeri koja je u stvari jedina rastuća vjera, prema Kur'anu, koji je jedina autentična Božja riječ. To nauka dokazuje. Čak objektivni sociolozi i zapadnjaci koji se bave proučavanjem ljudi, objektivni, uvijek stavi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem na prvo mjesto najutjecajnijih ljudi u historiji. Objektivni. To je realnost. Mi to znamo, braćo i sestre. Mi se zbog toga ne oholimo. Mi ljude pozivamo tom putu. Ali taj put ima svoju cijenu. Kao što kaže poslanik alejhi salatu vesselam, ela inna sila'atallahi ghaliyah, Allahova roba je skupa. Pa si ti da položiš ispit, moraš da zapriješ da naučiš. Da položiš vozački, moraš da zapriješ da naučiš. Da završiš fakultet, da naučiš zanat. Da neki trening obaviš, moraš da se potrudiš, mali neki uspjeh. Zamisli u džennet da uđeš, jeftino. Pa ne može, braćovi i sestre. I šta onda Allah daje kao iskušenje? Do sudnjeg dana nam ostavlja iskušenje da će biti oni koji nam ne žele dobro. I mi tu realno živimo, posebno u Europi koja se boji i u historiji nekih odnosa između muslimana koji su bili u jednom trenutku došli do kapija, Beča i tako dalje. Moramo to razumjeti. I šta sad ovo znači, braću i sestre? Da ćemo mi praviti neprijatelje? Ne, daleko od toga. Poslanik alejhi salatu vesselam je vodio diplomatiju. Mi ne treba praviti neprijatelje. Samo vas molim, braću i sestre, nemojte da zaboravimo ko smo i šta smo. Od tog popisa počinju procesi. Od tada je krenulo. Jer bi problem bio da muslimani, odnosno Bošnjaci, ali mi smo većinom muslimani, tako se izjašnjavamo, problem bi bio, braćo i sestre, da oni budu politički faktor koji je u potpunosti slobodan u svojoj zemlji. Zato što je to muslimanski narod koji ima državu. Pa u Francuskoj imate više muslimana nego u cijeloj Bosni i Hercegovini. U Njemačkoj da ne govorim. U jednoj četvrti u Parizu imate više muslimana nego u Bosni i Hercegovini. Ali nisu bitni. Nema problema, jer nisu faktor, braćo i sestre, nisu politički faktor. Ne donose odluke, ne pitaju se šta ćemo djecu da učimo. Ne pitaju se hoćemo li puštati ezan ili nećemo puštati ezan. Mi se, hvala Allah, pitamo koliko toliko u svojoj domovini, kakva je takva je naša. I zato vas ovdje molim, samo za razmišljanje. Ne moramo nikog, ni ćemo kome šta nametati, ni ćemo koga na nešto tjerati. Samo je važno da mi znamo ko smo i šta smo. Molim vas, braćo i sestre, nemojte da sebe ponižavamo. Nemojte da sebe ponižavam. To je ono što mi je važno bilo da znamo. Jer to polazi od nivoa pojedinca do nivoa naroda.
I to je naše mane, to je naš zadatak. Ja molim Allah da nas na tom putu pomogne, ja molim Allah da nas na tom putu čuva, da nam podari snage i da budemo zaista od onih koji će na najljepši, na najbolji mogući način raditi za dobrobit našeg naroda i naše domovine. Evo, proučit ćemo Fatihu, ja ću pročitati hadis, kratit ću još 5 minuta uz Allahu pomoć, pa ćemo, ako Bog da, završiti. Ridan lillahi ta'ala al-Fatiha. Jel možemo još 5 minuta, može li? Ako možemo, ako sam dosadio, da završimo onda. Evo, Allah da vas svako dobro. Da čuvamo kontinuitet. 953. hadis. Hadethena Muhammed ibn Abdul Rahim, hadethena Sa'id ibn Suleiman, kala hadethena Hušeim, kala akhberena Ubejdullah ibn Abi Bekrin ibn Enes, an Enes ibn Malkin, kala. Pričao nam Muhammed ibn Abdurrahim, njemu Sa'id ibn Suleiman, ovome Hušeim, njega izvijestio Ubejdullah ibn Ebi Bekr ibn Enes, prenoseći od Enesa ibn Malka, koji kaže: Kane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la jahdu jevme al fitri hatta jekule. Kaže Enes radijallahu anhu, Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam ne bi izlazio jutrom na ramazanski bajram dok ne bi pojeo nekoliko hurmi. Dakle, to je hadisi. Ima u nastavku hadisa se također prenosi, kaže, to bi bilo neparni broj hurmi. Samo ovdje, braću i sestre, samo kratko, dakle, za razmišljanje, hadis je naravno poruka vezana za bajram. Imam Buharija čak dao naslov poglavlju uzimanje jela prije odlaska u džamiju na dan ramazanskog bajrama. Dakle, šta je smisao ovoga hadisa? Šta je poenta? Šta je poruka, braću i sestre? Suština je u tome da Ramazan si čita postio. Ramazan si čita postio. I nisi jeo kad sabah nastupi. A onda dolazi dan bajrama i poslanik alejselatu selam nas uči svojim primjerom, pojedi nekoliko hurmi, njegov sunnet je bio to. Što zbog ove neke energetske, nutritivne vrijednosti, da, što zbog toga da simbolično pokaže i sebi i svojim ashabima da je Ramazan završio i da je došlo vrijeme uzimanja, da kažem, nagradi. To je simbolika, dakle, na dan bajrama vjernici se raduju. Sretni su, zadovoljni su. Na neki način, simbolično, kao da ovo je nagrada. 30 dana smo se odrekli jela i pića od zore do zalaska sunca, a onda nakon toga imamo pravo, imamo mogućnost da uz Allahu pomoć konzumiramo sada datul. To je jedna dimenzija. I druga stvar koju samo hoću da podijelim ovdje, da iz ovoga hadisa gledati, iako to naši, ja znam naši momci koji, naši džamatlije koji idu na bajram, uglavnom to urade. To je sunnet poslanika, alejhi salatu vesselam, dodatnu nagradu da zaradiš za taj dan. Pojedeš nekoliko hurmi kad kreneš na ramazanski bajram. Treba poraniti, naravno, na sabah da se ode, pa da se ode onda na bajram namaz. A onda jedna važnija još dimenzija, pored ove praktične, jeste kao da nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem jasno daje do znanja, kao da nam jasno crta liniju razgraničenja, znate, između propisa, između obaveze, između dozvoljenog, kao da nam želi pokazati da uvijek vjernik zna, tačno zna, kad nešto može da uradi, kad nešto ne može da uradi. Razumijete? Kao da nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem kroz ovo uči i jača našu svijest o tome da budemo svjesni ovo mogu, ovo ne mogu. Kroz potpunu samosvijest. E to je ono što nam nedostaje, braćo i sestre. Dakle, volio bih, evo završću halku sa jednom predajom. Mislim da to može da promijeni jedan narod na bolje. Hvala Allahu, mi smo zadovoljni, zahvalni smo. Ali uvijek imamo prostora za iskorak jedan. Pazite, postoje neka situacije, znate, kad bi ti neko ponudio, na primjer, 10 maraka ili 50 maraka ili 100 maraka, nešto da uradiš, da ti bi rekao, ma neću, nije to vrijedno toga. Ali kad bi ti ponudio, na primjer, 10.000 maraka da to uradiš, ti bi rekao, sad može. Razumijete? Ako ne može za 10 maraka ili za 100 maraka, ne može ni za 10.000, ako je u pitanju haram. Ako je to ta linija razgrančenja. Ako se ne jede za Ramazan hurma, nakon sabaha ne jede se. Ali ako se za bajram jede, jede se, pojede slobodno. E tu mi moramo da znamo, nekad postoje stvari i to se čovjek uči kroz život, da znate. Čovjek se uči kroz život tome. I hoću samo da podijelim samo jedan detalj. Mislim, zašto mi nekad neke ljude pamtimo, subhanallah? Zašto neki ljudi ostave trag u našim životima? Zašto ispominje historija? Vjerujte, braći i sestre, nije to slučajno. Allah je u Kur'anu obećao: "Jerfe illahu alladhina amanu minkum wal ladhina utul ilma darajat." Allah će uzdići među vama oni
koji vjeruju i koji znanje imaju. Gledajte, braći i sestre, Kasim Dobrača, završit ću ako bude seti. Kasim Dobrač, jedan bošnjački alim iz proteklog stoljeća, u najtežim okolnostima, u najtežim vremenu, bio je sa svojim narodom. Njegova poznata knjiga Vazovi, vjerujte, puno sam stvari odatle naučio. I radi sa svojim narodom, podučava učenike, podučava džematlije. I naravno, kao takav je predstavljao problem u tom sistemu. I dolazi do njega jedan od isljednika Udbe, znate već na šta mislim. I kaže mu, vidi, ti si ozbiljan čovjek, tvoja riječ ima težinu, ali molim te, kaže, ovog ovde čovjeka trebamo da regulišemo, samo kaže, potpiši da je on to rekao. Da je rekao nešto što je rekao. Ovaj naravno zna da se radi o laži, o prevari, lažnom svjedočenju, o potvori. Pazite, kaže Kasim efendija u tom trenutku. Pazite, tebe ovisi život, on je bio u zatvoru kasnije. Kaže on, slušaj, kada bi ti imao mogućnost da učiniš da ono što je gore bude dole, a da ono što je dole bude gore, kada bi ti imao mogućnost to da učiniš, a znam da nemaš, jer znam ko jedini to može, kaže, ja te ne bih poslušao, ne bih to tako mi Allah potpisao. Da ja na svog brata slažim. I gledajte, zato vam kažem, braćovi, sestre, nakon toga bio je kasnije u zatvoru i tako dalje. Pazite, neće se promijeniti stanje u društvu ukoliko mi budemo govorili šta ne valja, braćovi, sestre. Nego kad mi budemo radili kako valja. Sav koncept je to. Jer uvijek nešto ne valja. To isto kao odnos prema blagodatom. Možeš uvijek žaliti da nešto ne imaš. A kad se počneš zahvaljivati na onome što imaš, osjetit ćeš sreću. Možeš uvijek govoriti da nešto ne valja u društvu. Ali kad počneš raditi kako valja, onda ćeš promijeniti nešto. I zato, braćo i sestre, ja vas zaista molim, evo da iz ovoga hadisa, poslanika, alejhi salatu vesselam, naučimo linije razgraničenja. Ovo mogu, ovo ne mogu. I moj zadatak je, moj cilj je, moja obaveza je da uradim što je moguće više onih stvari koje će dati pozitivnu promjenu u mom životu, u mom srcu i u društvu u kojem živim. Ja molim Allah da nas pomogne na putu dobra, da uvijek budemo svjesni svojih vrijednosti, da nas gospodar počasti, da razumijemo okolnosti u kojima živimo i da nam Allah dželšanu podari mudrosti, smirenosti, hrabrosti, odvažnosti, da kao narod prevaziđemo izazove koji će sigurno biti u vremenima koje su pred nama. Da amin. Ako bude, proučimo dovu. Euzubillahi mineštanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Molimo te, gospodar, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Molimo te, gospodar, najvećim imenom tvojim, da la ilaha illallah stane u srcima našim. Molimo te, gospodar, da budemo iskreni prema tebi, a nemoj da budemo od onih koji su licemjerni. Molimo te, gospodar, da se tebi vratimo svjedočeći da nema Boga osim tebe. Molimo te, gospodar, da nam dunjaluk ne bude najveća briga. Allah, počasna da nam dunjaluk bude u rukama, ali nemoj da bude u srcima našim. Molimo te, gospodaru, da nam najveća briga bude zadovoljstvo tvoje. Allahu, čuvaj našu omladinu, čuvaj našu djecu, čuvaj naše potomstvo. Počasna nas, gospodar, da se u našoj domovini do sudnjeg dana ezanju ovdje uči, da se ljudi u džamijama sastaju, da se namazi u džamatu obavljaju, da se ljudi na hudbama poučavaju, da uvijek budemo zajedno u dobru. Molimo te, gospodar, počasti nas da ono što ne valja kod nas da odstranimo od sebe. Allah, pomozi nam da ono što nas od tebe udaljava, da se mi od toga udaljimo. Allah, počast nas da nas predvode najbolji među nama. Allah, nemoj da nas predvode najgori među nama. Počast nas, gospodaru, da istinski srcem svojim volimo poslanika alejhi selam i da nas on prepozna na sudnji dan kao sljedbenike svoje. Allah, molimo te, čuvaj naš narod, čuvaj našu domovinu, čuvaj našu omladinu. Počast nas, gospodaru, da budemo svjesni vremena u kojem živimo. Počast nas, gospodaru, da čuvamo svoje vrijednosti, svoj identitet. Allah, molimo te, daj nam snage da se suprotstavimo dušmanima domovine naše koji nam dobro ne žele. Molimo te, gospodaru, oprosti na grijehe naše. Zaštiti nas od oholosti, zavidnosti, mržnje i svake druge duhovne bolesti. Onaj ko je bolestan, ti mu zdravlje podari. Onaj ko je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj ko ima neki ispit, ovo svjetski, ono svjetski, pomozi mu ispit svoj da položi. Onaj ko traži bračnog druga, počasti ga da nađe hajli bračnog druga. Onaj ko čeka potomstvo, počasti ga, gospodar, sa potomstvom. Počasti nas, gospodar, da na Kur'an bude proljeće srca naših, ono što će tugu srca naših da odagna. Allahu, zaštiti nas od svakoga zla. Pomozi nas na dunjalku, čuvaj nas na zemlji, čuvaj nas pod zemljom, čuvaj nas na dan kad se tebi vratimo. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milostiv na dan kada ni imetak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.